načelnika Tomislava Tomaševića, što se zapravo dogodilo, što, koji je stav možemo, možemo i dalje sa SDP-om, lokalnom i dakle, ovako, ja ću pozvati kolegicu Ivanu Kekin, s obzirom da je potpredsjednica Gradske skupštine da odgovori na ovaj dio koji se tiče Grada Zagreba, ja mogu odgovoriti na dio koji se tiče nacionalne razine. Dakle, mi sa klubom SDP-a u Saboru jako dobro surađujemo, surađivali smo i do sada, dijelimo značajan broj zajedničkih tema, međusobno se konzultiramo i imamo dosta zajedničkih inicijativa, tako će biti i u buduće, jer zaista mi nemamo nikakav značajan prigovor na način na koji smo mi surađivali do sada u Saboru, da pa će smatramo da on bio dobar i kvalitetan i svakako ćemo ga nastaviti. A jeste li imali nekakav zajednički sastanak sa lokalnim možemo opcima, zato što smo već dobrovaca čuli da su upravo oni radili probleme, da nisu htjeli s njima surađivati, da nisu bili dobri partneri, korektni partneri. Dakle, što se tiče gradske razine, kažem, kolegica Kekin će vam odgovoriti, međutim, mi naravno imamo kontinuirano sastanke svog našeg članstva, pa tako uključujući i vijećnike koji su na razini Grada Zagreba i zaista ne mogu ni na koji način potvrditi ovo što je rečeno. Mislim da je uvijek u ovakvim situacijama, kakva se dogodila sada od petka nadalje, se izreknu i neke stvari, naravno, koje ne stoje, da bi se situacija dodatno pojačala i dramatizirala. Evo, za ovu bi zbilja rekla da ne stoji. I na kraju krajeva, kao potvrda oko toga kako mi surađujemo, je i potvrda upravo u suradnji između našeg kluba i kluba SDP-a u Saboru, koja zaista dobro funkcionira i nikada nismo imali ni komunikacijskih, niti bilo kakvih drugih problema u toj suradnji. Evo,